Sunčanica se ispoljava u vidu slabosti, malaksalosti, povišene tjelesne temperature i javlja se uslijed dugotrajne izloženosti suncu. Toplotna iscrpljenost organizma predstavlja stanje koje se karakteriše istim simptomima, a dodatno i mučninom i povraćanjem. Toplotni udar kao najteži vid javlja se nešto kasnije uslijed dugotrajne iscrpljenosti, a sve zbog konstantnog boravka na otvorenom u najtoplijem dijelu dana. Karakteriše se svim spomenutim simptomima, s tim što temperatura organizma može dosezati i do 40 stepeni Celzijusa, a može doći i do dehidratacije i gubitaka elektrolita. Stoga bih apelovao na sve naše sugrađane da izbjegavaju boravak na otvorenim prostorima u najtoplije vrijeme dana, a to je od 10 do 17 časova, zatim unos dovoljno tečnosti, ukoliko su izloženi visokim temperaturama i rade na otvorenom, da prave česte pauze, da nadoknade tečnost, znači da uzimaju dovoljno tečnosti, prije svega vode, da izbjegavaju gazirana i alkoholna pića. A šta naši građani kažu i kako se oni ovih dana nose sa visokim temperaturama, kako se rashlađuju i uopšte kako zdravstveno podnose ovo izrazito toplo vrijeme, saznali smo u anketi. Podnosim sasvim dobro, shodno svojim godinama. Inače, pripremali smo se za ovo vrijeme. Nismo se pripremali za zimu, nego pripremamo se za godišnje doba koje je u toku. Tako da uopšte nemam problema, kao penzioner vodim računa, onaj period od 12 sati do 4 sata da provedim u negdje debeloj hladovini uz dosta vode. Evo vidite, noge dovoljno je reći, nikako. Hladna voda, samo hladna voda i šta reći. Onako kako kad, nekad dobro, nekad malo lošije. Teško, čitav dan sam u kući ili na bazenu, ali uglavnom teško, ne može da se podnesi. Svi oni koji su iz nekih razloga primorani da budu izloženi visokim temperaturama, neophodno je prema savjetima ljekara da se zaštite naočarima za sunce, šeširom i kremama sa visokim zaštitnim faktorom, a što se tiče ishrane preporučuje se niskokalorična hrana, svježe voće i povrće i lagani i česti obroci, a nikako jaka začinjena masna hrana i roštilj.